Poštovani gledalci, dobroveče. Počinje Naglas. Povod za večerašnju emisiju, 9. maj. Dan Evrope, dan pobjede nad fašizmom. Ujedno to je prilika da se osvrnemo i na postignutu procesu evropskih integracija. Prethodnih dana mediji puni informacije upravo o odnosu Crne Gore i Evropske unije. 11 godina pregovora, samim tim mnogo i pitanja. Od toga koliko je Crna Gora postigla, da li je dinamika pregovora ubrzana, usporena, može li se trenutno stanje nazvati blokadom ili ponovno osnaživanje pregovaračke strukture u formi vraćanja pozicije glavnog pregovarača ipak uliva NATO. Ovo su naravno samo neke od pitanja za večerašnje učesnike emisije Naglas. Dobroveče i dobrodošlicu želim Ani Novaković-Đurović, večeras ulozi koordinatorki Ministarstva evropskih poslova. Dobroveče. Sa nama je profesor dr. Gordana Đurović, predsjednica Crnogorske panevropske unije, bivša ministarka za evropske integracije. Maja Vukićević, potpredsjednica Parlamentarne skupštine Savjeta Evrope. Dobroveče. Hvala na pozivu. A poštovanju ukazujem i Momčilu Radulovića, predsjedniku Evropskog pokreta. Dobroveče. Hvala na izvanom vremenu za gledaoce emisije Naglas. Nešto kasnije ćemo imati uključenje iz Brisela, također povodom aktualne teme. Za početak predlažem da čujemo više o samom obilježavanju 9. maja i ne samo 9. maja, čini se negdje da je već godinama, decenijama unazad maj zapravo sinonim upravo za ova dva važna datuma, Dan Evrope, Međunarodni dan pobjede nad fašizmom, negdje dan kada se prisjećamo koliko je važno da ostanemo privrženi tekovinama te moderne Evrope i nekim osnovnim konceptima. Znamo da je centralna proslava bila tokom vikenda u Baru. Je li to jedini bio program obilježavanja i generalno, gospođo Đurović, na koji način ove godine Crna Gora daje svoj doprinos? Pa ja bih prvo iskoristila priliku naravno da građanima i građankama čestitam Dan Evrope. Sigurna sam da je Crna Gora apsolutno i dalje maksimalno posvećena svom glavnom spoljnopolitičkom cilju, a to je da bude prva, da bude sljedeća članica Evropske unije. I naravno, ako govorimo o nekom procesu samom pregovaračkom koji ste i sami pomenuli, on traje dugo i iz tog vremenskog okvira i ugla ne možemo biti puno zadovoljni. Svi smo očekivali da će proces ići brže, dakle govorimo o 11 godina pregovaračkog procesa, ali on je od samog početka do danas imao svoje i uspone i padove, dakle bilo je inicijalno nekoliko dobrih godina i entuzijazma usklađivanja sa pravnom tekovinom, pa je onda trebalo sprovesti reforme što se suštinski nije desilo, pa je 2018. godine Crna Gora bila definisana i kao zarobljena država u procesu evropske integracije, što srećom u posljednje dvije godine nije slučaj, ali činjenica je da posljednje dvije godine ovaj proces jeste opteretio nedostatak političkog konsenzusa, konkretno kad govorimo već o čuvenim poglavljima 23 i 24, i da naravno mislim da nikoga ne aboliram tu odgovornost i da su političke partije u tom smislu morale uraditi više, da su neki dogovori trebalo da budu postignuti ranije, ali činjenica je da smo mi dalje aktivno u pregovaračkom procesu, da se sprovode reforme, da reforme u nekim drugim oblastima kojih ima jesu u sjeni nedostatka za sada ovih dogovora političkih u vezi sa poglavljem 23-24 i da u novoj metodologiji po prirodi stvari one jesu u zapećku, jer nova metodologija i sama diktira takvu dinamiku da u ostalim prosto poglavljima i sektorima ne možete imati zabilježen na pravi način progres ako ga ne ostvarite u poglavljima 23-24. Tako da što se tiče vlade, ona aktivnosti u okviru Evropske agende sprovodi redovno. Ponavljam, ono što je nedostajalo u prethodnom periodu u većoj mjeri jeste politički konsenzus u samoj Skupštini. Naša politika, spoljna politika, je 100% usklađena sa zajedničkom vanjskom i bezbjednosnom politikom, što je zvanično potvrđeno od strane Evropske komisije, i imamo podršku još uvijek, dakle, od strane Evropske komisije da ovu agendu nastavimo. Kad je u pitanju obilježavanje ovog dana, pomenuli
pomenuli ste proslavu koja je bila u baru kao i svake godine. Ona bude u nekoj od opština. Sjutra će biti organizovan od strane delegacije Evropske unije prijem, što je takođe dio redovnih aktivnosti i bit će čitav niz drugih aktivnosti u okviru Ministarstva evropskih poslova, ja vjerujem i drugih resora, posebno kada je riječ o edukaciji mladih ljudi sada i stavljanja fokusa na neke pa i aktuelne teme posljednjih dana koji su dio evropskih vrijednosti. Dobro, neko će imati razloga negdje za proslavu, evo vi imate razloga za optimizam u vladi, ali grupa građana će svoje nezadovoljstvo izraziti protestom. Evo sutra u 18 sati ispred vlade Crne Gore protest pod nazivom Mi smo Europa, upravo simbolično uvezan sa danom Evropske unije. Oni kažu da će se obratiti upravo predstavnicima vlade koja je dobila povjerenje da, citiram, radi na EU agendi i dalju integraciji, da ih podsjeti na sve ono što je bio glavni razlog ukazivanja povjerenja. Što se tiče protesta, evo sad sam dobila tu informaciju, naravno da su potpuno legitiman čin izražavanja stavova u vezi sa bilo kojim pitanjem i iz tog ugla ih podržavam. Imamo proteste ispred zgrade vlade vrlo često i na različite teme. Pošto sam shvatila da će se uputiti pitanja u vezi sa tim šta je vlada uradila, dobro bi bilo, vjerujem da ćemo čuti argumentaciju šta nije uradila konkretno, koju mjeru suprotno evropskoj agendi i suprotno procesu evropske integracije je konkretno uradila vlada, pa da možemo onda razmijeniti argumente. Bićete spremni za možda razgovor? Naravno, ako budemo tamo u tom trenutku, imamo i drugih aktivnosti, ali u svakom slučaju dobro je da čujemo koje su to konkretno aktivnosti koje vlada nije realizovala. Gospođo Đurović, što je vaše mišljenje? U kakvom društveno-političkom ambijentu dočekujemo ovaj 9. maj? Pa, to je praznik evropski i dan borbe protiv fašizma, tako da simbolizuje najveće evropske pobjede i evropsku perspektivu svih njenih zemalja. Danas, nažalost, zarobljenu sa agresijom Rusije na Ukrajinu i mnogo toga što je zajednička briga svih nas, prvenstveno zbog toga nesrećnog rata, žrtava, razaranja i rizika da je taj lijepi evropski mirovni projekat koji je pomirio Evropu na razorenoj Evropi posle Drugog svjetskog rata, prvenstveno kad su za isti sto sjeli Njemci i Francuzi, dvije zaraćene strane koje su u 70 godina 4 puta ratovale. Danas je sve to, da kažem, pod velikim znakom pitanja i veliki je test za evropsku solidarnost i evropsko jedinstvo. Mi smo jedna mala zemlja na evropskom kontinentu i sigurno da dijelimo tu sudbinu. Ali ako se spustimo na nivo naše države i kažemo da smo pregovarali pristupne pregovore punih, evo sad, vrlo brzo 11 godina, svakako da jedan dio možemo objasniti tim spoljnim faktorima, usporavanjem procesa, krizom u Evropskoj uniji. Evo vidimo samo i direktorat za proširenje danas koji ima nekih 7 svojih dijelova. Na 6 je VD direktor. Naša se jedinica ukinula, stalno se mijenjaju direktori VD i dalje po jedinicama. Ne zovemo se više direktorat za proširenje, nego prvenstveno za susjedstvo, pa onda pregovore o proširenju, a nema pregovora o pristupanju. Mnogo ima kontradikcija i sa te strane. Sanja se neki regionalni pristup ponovo, tješe se oni koji su u zaostanku, a mi koji smo bili najnapredniji nevoljno to prihvatamo. Zašto nevoljno? Zato što toliko godina već pregovaramo. Tako da nama fazno pristupanje nije strateški prioritet. Mi dalje želimo mogućnost da idemo brže i da odskočimo od nekoga voza koji prilično sporo ide u našem regionu. Kada govorimo ovdje kod nas, mislim da ipak moramo reći da najveće rezerve bih dala prema tome da nismo sačuvali ljude, stručne ljude koji su dugo godina u različitim periodima nosili proces, da se lako odričemo teško stečene institucionalne memorije. Evo vidimo samo sad, koleginica je igrom slučaja koordinator tog ministarstva, ali da stavimo par cifara. Ministarstvo po sistematizaciji ima 130 radnih mjesta i toliko bi ljudi trebalo da bude angažovano tamo. Po javno dostupnim podacima od 10. marta tamo je neki 55 ljudi sa urednim evidencijama i o postojećim bolovanjima, tako da je kapacitet formalno pravni ministarstva sveden na 1/3.
Dobro, pričat ćemo i o tome. Svakako. Tako da to prosto pokazuje, to je faktografija. Tabele usklađenosti, izjave usklađenosti evropskih propisa koji su trebali uvijek da budu prioritet, često idu prema Skupštini nepotpune ili još imamo sad najveći trend da poslanici predlažu mnogo zakona koji ne prolaze ni regulatorni uticaj, ni fiskalni uticaj, ni tabele usklađenosti, ni izjave usklađenosti. Često se ni ne šalju na evropske adrese, usvajaju se uz negativno mišljenje vlade, tako da to sigurno nisu dobre evropske poruke koje šaljemo mi iz Crne Gore koja je doslovila do skoro kao lider. Vladavina prava, naravno, ostala nam je veliki problem. Sudijske funkcije, ključni zakon, implementacija, statistika, suštinska primjena. Onda bih tu rekla još i ta naša regionalna, da kažem, lutanja od berlinskog procesa do otvorenog Balkana i nazad. Nadam se da će ovo drugo preovladati, jer evo, vidim na prethodnoj vladi formirana je ponovno radna grupa za berlinski proces. Vlada je predložila, a Skupština u ovom mandatu i sa ovim formatom ratifikovala ova tri sporazuma o mobilnosti, što je jako dobro. I toga ćemo se dotaći. Tako da ima stvari koje bi se mogle kritikovati. Ima toga još, ali za ovo javljanje toliko. Kratko da kažem, ste prošle godine gostujući upravo u ovoj emisiji i na istu temu, bili ste skupa sa Majom, kazali da je, citirat ću vas, politička podrška procesu važna, da Crna Gora ima istorijsku šansu da bude prva članica Evropske unije, uprkos određenim zastojima. Godinu kasnije, taj takozvani prozor mogućnosti se bio skroz otvorio i ili ponovo skroz zatvorio. Tako da ta jedinstvena prilika koja se našoj državi bila otvorila sa formiranjem tadašnje nove vlade je bila jedna vrlo pozitivna poruka iz Brisela da bi Crna Gora ipak mogla da sačuva taj pristup ocjene jedne zemlje pojedinačno. Pošto ta prilika nije tada iskorišćena, ona već na jesen više nije postojala, tako da danas govorimo o potpuno drugačijem kontekstu sa vrlo snažnim, ponovnim, vrlo snažnim lobiranjem za regionalno pristupanje. Sve u svemu, naravno, znatno kasnije. Jasno mi je. Sve u svemu, već godinama slušamo da smo prva sljedeća članica Evropske unije. To smo eto, i prošle godine govorili o ovoj emisiji, bio je prisutan veliki optimizam da ćemo godinu kasnije moći da govorimo o konkretnim rezultatima. Pregovori, kažemo, duže deceniju, skoro pa punih i 11 godina. Nakon promjene vlasti očekivanja su ogromna. Da volje ima, čini se da je sasvim jasno. Međutim, ima li kapacitet? Pa činjenica je da predugo pregovaramo. Vi ste upravo rekli da smo mi i prošle godine ovdje gostovali. Bilo je nekih optimističnih poruka. Prilikom formiranja manjinske vlade, jedno od opravdanja ljudi koji su ušli u taj projekat je bio to da se ona upravo formira da bi ubrzala naš put ka Evropskoj uniji. Meni se čini da ni ova vlada nije učinila dovoljno da mi brže napredujemo ka Evropskoj uniji, isto kao ni prethodna, a ni one prije nje. Dakle, pregovori zaista predugo traju, ali ono što je naš glavni problem je upravo poglavlja 23 i 24. Koleginica Đurović je pomenula da je tu potreban široki politički konsenzus kojeg, nažalost, još uvijek u Crnoj Gori nemamo. Vi znate da smo mi jedva izabrali ove sudije Ustavnog suda, jer bilo je različitih opstrukcija, opozicija već duže vrijeme ne učestvuje u radu parlamenta i mi dok ne napravimo promjene u tom dijelu, teško da ćemo napredovati ka Evropskoj uniji. Uvijek se šalju te optimistične poruke, daju se neki rokovi, neke najave, ali nekako mi se čini da se uvijek vrtimo oko iste stvari, jer ukoliko zaista ne napravimo jednu korjenitu reformu pravosudnog sistema, mi nećemo moći da uopšte se integrišemo u Evropsku uniju. Dakle, tu je ključ naših problema i to traje previše dugo. Čini mi se da one vlade ranije nisu ni imale interes da riješe nagomilane probleme u pravosudnom sistemu, već jednostavno da je neki interes bio da se taj sistem drži takvim kakav je bio jedan privatni pravosudni sistem, kakav je bio dovoljno svjedoči to što se oni koji su s njim rukovodili danas nalaze na optuženičkim klupama. Mi i dalje tu nemamo, eto da tako kažem, političku volju da se tu uđe u dublje reforme, a to je, priznat ćete, glavni kočničar našeg daljeg napretka ka Europskoj uniji. Dakle, sigurno da volja postoji, bar evo ovako deklarativno, svi se politički subjekti zalažu za ulazak u Europsku uniju i vjerujem da je u institucijama sistema bilo ljudi čiji su se kapaciteti mogli iskoristiti u ovim pregovorima. Međutim, mislim da je trenutno loše to što mi nemamo resornu ministarku, iako gospođa Novaković-Đurović rukovodi tim ministarstvom, ona također ima svoj resor koji je prilično zahtjevan i mislim da je prilično neozbiljno da niti imamo resornog ministra, niti glavnog pregovarača.
Godinama zaista ruski zvaničnici onako šalju poruke optimizma, negdje podrške, da je ostalo još malo, da treba ubrzati negdje reforme. Evo recimo, gospođa Đurović je pomenula tu 18-19. Godinu, pa na ovamo, recimo neke od poruka su bile da treba udvostručiti naporne reforme, da sa zadovoljstvom iščekuju dalje napredak Crne Gore na njenom evropskom putu. Onda kako su se mijenjale društveno-političke okolnosti u zemlji, čini se nekako da je ta retorika poprimila nekako i drugačije obrise. Evo recimo, sjetimo se samo prošle godine izvijestioca Europskog parlamenta za Crnu Goru, gospodin Tonino Picula, i kazao da je Crna Gora drastično sporila na putu ka Europskoj uniji. Znamo da je donedavno upravo postala ta međunarodna zabrinutost zbog tada blokiranog Ustavnog suda. Tada je bilo priče da ukoliko ta blokada potraje, da bi se to moglo dovesti do prekida pregovora sa Europskom unijom, i to je također bila jedna od tema ove emisije. Kakav je vaš stav, gospodine Raduloviću? Kakvom vidite trenutnu poziciju Crne Gore u procesu europskih integracija? Evo, za početak krenemo to. Pa pozicija takva da proces pregovaranja i približavanja Europskoj uniji više ne postoji. Što mislite po tim? Pa mislim sljedeće. Dakle, kada vlada Dritana Abazovića postane prošlost, onda će početi nova budućnost za građane, Crnu Goru i proces približavanja Europskoj uniji. Što po tim mislim, sad ću iznijeti argumente. Kada je formirana vlada Dritana Abazovića, dakle među veoma rijetkim ljudima civilnog sektora koji su podržali formiranje te vlade, bio sam i ja i moram sada priznati grešku. Vaš partijski šef, dakle, me negdje u nekom neformalnom razgovoru kritikovao zbog toga, i nažalost je bio u pravu, jer sam ja mislio da će, dakle, glavni kočničari tog procesa biti zapravo ljudi iz vaše koalicije, ali nažalost se ispostavilo da su bili ljudi za koje smo smatrali u tom trenutku da ipak dolaze sa nekim građanskim backgroundom, dakle, da imaju nekog dodirnih tačaka sa nekim građanskim vrijednostima, sa evropskim vrijednostima. Ispostavit će se, nažalost, da sve to nije istina. Ispostavit će se da su ti ljudi bili oni koji su postali najveći kočničari puta Crne Gore u Europsku uniju. Šta to znači? Negdje baš u ovo vrijeme, april, maj 2022. godine, dobili smo carte blanche. Dobili smo nešto čemu sam se, eto, nadao punih 25 godina baveći se ovim procesom. Dobili smo signale od strane svih zvaničnika Europske unije i svih značajnih zemalja Europske unije da ukoliko usvojimo takozvanu evropsku agendu, da ćemo dobiti i brzu traku, da tako je nazovem, za članstvo u Europskoj uniji do 2025. godine. Ta evropska agenda nije bila komplikovana. Trebalo se usvojiti u to doba izmjene izbornog zakonodavstva, izglasati sudije Ustavnog suda, riješiti probleme u sudstvu i, dakle, malo intenzivirati, naravno, borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije, ali, kažem, to su nekoliko, te dvije glavne ključne stvari su bile vezane za izborno zakonodavstvo i deblokadu sudstva. Umjesto da se, i naravno postajala je, dakle, u tom trenutku neka većina da se i to i ostvari, i umjesto da se to uradi, dakle, premijer i vlada je odjedan put napravila jedan salto mortale i okrenula se nečemu što je izazvao potpuni politički potres u Crnoj Gori, usvajanju takozvanog temeljnog ugovora i dakle, otvoreno, dakle, kolaboraciji sa Vučićevim režimom u tom trenutku, sa Srpskom pravoslavnom crkvom, i potpuno se odvojila, dakle, ta vlada i njeni eksponenti su se potpuno odvojili od evropske agende. To će se završiti time što je ta vlada izgubila podršku i od tada do danas ta vlada, dakle, u svom tehničkom mandatu, nažalost, je uradila toliko lošeg za proces evropske integracije. Dakle, ne postoji sektor u kojem nije urađene, ne samo ono gdje nije urađeno ono što se tražilo, nego je urađeno sve suprotno onog što se tražilo. Počeo, kažem, mada je taj proces, da budemo iskreni, počeo još ranije usvajanje tužilačkih zakona, ali zapravo sve ono što je urađeno od tada u tehničkom mandatu, koji je dvostruko duži nego što je bio mandat, do sada je potpuno blokiralo Crnu Goru. Kako to tehnički izgleda, možemo i kasnije razgovarati, ali u svakom slučaju ne postoji struktura za pregovor. Dakle, nema je. Ne postoji, nema je, shvatate.
nema ljudi unutra, posebno nema čak i tamo gdje je negdje izglasano namještanje nekih ljudi na određene pozicije. Oni kada nisu ni počeli da rade na tim pozicijama uopšte. I oni koji su radili su loše, nemaju iskustva u toj oblasti, svi oni koji su imali su otišli. To je jednostavno nedopustivo, dakle, bilo za bilo koju zemlju, a posebno zemlju koja je u tom trenutku bila i dalje lider procesa evropske integracije. Zvali su na sebe, čitajući nešto pred emisiju, vidio sam i sam neke, zvali su nas Cape Hope, dakle, rt nade, dakle, zvali su nas nada, dakle, za Zapadni Balkan uopšte. I sada zasigurno nas tako više ne zove, nigdje više nećete čuti nikoga da nas tako zove i sad se nalazimo u jednom limbu sa svim ostalim zemljama Zapadnog Balkana, u nekom veoma tamnom limbu iz kojeg ne vidim izlaz. Nadam se da će taj izlaz možda početi da se nazire nakon parlamentarnih izbora, nakon kreiranja neke nove vlade, ali kažem i za to sam veoma zabrinut, zato što najave novih čelnika, struktura koja će po svojoj prilici jednim dijelom biti okosnice te vlade, već sada najavljuju okretanje ka sasvim drugim opcijama koje su vezane za autokratske režime na Balkanu, a ne opcijama koje su vezane za evropske integracije. Dakle, situacija nije ni malo povoljna i situacija je, kažem, takva da svi moramo da stavimo prst na čelo sa nekom novom vladom, dakle, i svi moramo da poguramo tu novu vladu da podigne ovaj proces iz mrtvih, nažalost, više ne samo iz nekog kako uspavanosti ili sna, već kažem iz potpunog dakle prestanka funkcionisanja. I to je ono što kažem je najtužnije, da smo posle svih ovih godina došli na mjesto koje je zapravo iskreno kažem nisam, da me neko pitao da ćemo doći prije godinu dana na ovakvo mjesto, sigurno ne bih to predvidio, ali nažalost tu smo gdje smo. Dobro, evo da uključujemo gospođu Novaković Đurović. Evo, čuli se od lidera integracija do mrtvog sna, ili šta već, u svakom slučaju nešto što ne podrazumijeva nastavak pregovora, dakle jedno zamrznuto stanje. Vijeći gospodin Radulić, evo, čuli ste i ostale. Pa dobro, ja gošće, možemo o situaciju u ministarstvu evropskih poslova. Možemo, naravno, o svim temama koje idemo, su se pomenule. Redom. Ja u ovoj političkoj observaciji, ocjeni vlade i procjeni koje je koliko građanski nastrojen i kakve su čije vrijednosti, nisam čula konkretno. Evo, imamo tok emisije, pa će valjda biti prilike. Opet, šta je vlada uradila da uspori proces evropske integracije? Pomenute su imenovanja u pravosuđu, koja sam i sama pomenula i za koja je neophodan politički konsenzus između političkih partija, i taj dogovor se u Skupštini, dakle, mora desiti. To nije samo posao vlade. Što se tiče temeljnog ugovora, bez daljih komentara u vezi sa tajmingom, stavom u odnosu na temeljni ugovor, ovim ocjenama oko koketiranja sa Srpskom pravoslavnom crkvom, zaista ih smatram toliko smišnim da ih neću komentarisati, nego mi je važno samo o činjenicama da govorimo. Dakle, regulisanje odnosa između države i vjerskih zajednica nije dio pravne tekovine Evropske unije, što vam zvanično mogu potvrditi i predstavnici Evropske komisije. Dakle, nije dio AKI-a, i to što ste vi odlučili da se jednom vjerskom zajednicom regulišete opterećujuće odnose i otvorite prostor isto tako i za druge vjerske zajednice, ni na koji način nije suprotno bilo kom segmentu naše evropske agende ili pravne tekovine Evropske unije. Kad je riječ o tome da pregovaračka struktura ne postoji, ovo mi je zaista malo iznenađenje da se tako olako može konstatovati. Dakle, vi znate da smo mi prihvatili novu metodologiju. Ta nova metodologija je podrazumijevala rekonstrukciju pregovaračke strukture. Ministarstvo evropskih poslova je formirano kad i ova vlada, dakle, govorimo o godinu dana, i bilo je naravno potrebno organizaciono, da kažem, tehnički osposobiti i taj resor, a istovremeno raditi na rekonstrukciji pregovaračke strukture u skladu sa onim što je nova metodologija.
Dakle, mi danas imamo apsolutno zaokružene i formirane 31 radnu grupu od 33. U narednih nekoliko dana će biti i preostale dvije, gdje smo i tekako u komunikaciji sa našim evropskim partnerima vodili računa da prilagodimo strukturu onome što je nova metodologija. To podrazumijeva optimizaciju u smislu broja, jer su, to je bila jedna od osnovnih zamjerki radne grupe za pregovaračka poglavlja u prethodnom periodu, brojile previše članova i članica i osporavala se negdje efikasnost. Taj proces je odrađen transparentno, uključeni su predstavnici nevladinog sektora i drugih zainteresovanih strana. Radne grupe se sastaju, formiran je savjet za vladavinu prava, funkcioniše kolegijum pregovarački, dakle kolegijum za pregovore kao tijelo koje je na vrhu, uslovno rečeno, piramide ove pregovaračke strukture, redovno se sastaje, donosi odluke i u tom smislu struktura pregovaračka postoji. Da li je manje kapaciteta, dakle ovdje su pomenute brojke vezane za Ministarstvo evropskih poslova. Da, duplo manji broj nego što je predviđeno. Tako je, naravno vi znate da angažovanje ili produžavanje ugovora u državnoj upravi podrazumijeva i usklađenost i odobravanje kadrovskih planova, što smo mi aktivno radili u prethodnom periodu i u odnosu na te kadrovske planove se sprovode javni oglasi u Upravi za ljudske resurse i značajan broj zapošljenih u Ministarstvu evropskih poslova će doći. Ali ono što je jako važno ovdje, a ja sam sigurna da sagovornici to jednako dobro znaju jer su ovim procesom i rukovodili u određenim fazama, jeste da ovaj proces ne vodi samo jedno ministarstvo, u ovom slučaju Ministarstvo evropskih poslova ili kancelarija, oni dominantno koordiniraju, ali se reforme sprovode od strane drugih resora i kapaciteti drugih resora i službenici i zapošljeni svih resora u svim oblastima. Dakle, govorimo o 33 pregovaračka poglavlja. Dakle, mi imamo predstavnike drugih institucija koji su i mimo vlade, koji su u pregovaračkoj strukturi, koji rade i sprovode reforme. Dakle, nije proces evropske integracije i vođenje pregovora samo u Ministarstvu evropskih poslova. To je posao ne samo vlade, kažem, nego i drugih institucija. Naravno, dakle, da budem vrlo jasna, da li su nama u ovom procesu potrebna sva znanja koja imamo? Apsolutno. Ja mogu govoriti, evo recimo, o resoru kojim rukovodimo, vrlo teškom, vrlo zahtjevnom poglavlju 27 sa specifičnim temama, gdje činjenica mi imamo određene oblasti, evo recimo klimatske promjene u vezi sa kojima je nama potreban dodatan stručni kadar. I to je realnost i treba je konstatovati, tražiti i sva znanja koja imamo okupiti, jer ja vjerujem da je konsenzus u vezi sa procesom evropske integracije i dalje u Crnoj Gori apsolutan. I u cijelom ovom procesu, bez obzira što on nije davao u nekim fazama ni veliku nadu možda građanima i građankama, odnosno imao je, rekla sam vam, za ovih 11 godina i uspone i padove. Mi dalje imamo vrlo značajnu podršku građanki i građana procesu evropske integracije. Dakle, govorimo o nekih 80% prema posljednjim istraživanjima. Ja vjerujem da je vlada napravila totalni zaokret u svojoj spoljnoj politici i spoljnopolitičkim prioritetima da bi građani imali odgovor na to. Ali mi smo apsolutno i dalje na putu pridruživanja Evropskoj uniji. Ili on kompleksan jeste, zavisi li samo od nas? Ne. Pomenuti su samo neki veliki, da kažem, disbalansi i promjene koje su se desile u samoj Evropskoj uniji. Vi znate da je politika proširenja bila nekoliko godina preispitivana, često, nije bila prioritet. Metodologija nova je došla kao jedan od pokušaja da se da novi zamah politici proširenja. Dakle, i u Evropskoj uniji je bilo promjena, a da ne pominjem posljednje godinu dana i agresiju Rusije na Ukrajinu, koja je apsolutno promijenila prioritete. Znate da je fokus Evropske unije na Ukrajini, što je logično. Ona je i u tom smislu, uslovno rečeno, nagrađena je
iako je to teško reći za državu koja prolazi kroz takvu vrstu patnje i krize, ali ono što je činjenica jeste da ovaj proces ide nekom svojom dinamikom i dalje, da on nije zaustavljen, da u januaru kad sam imala direktnu komunikaciju sa najvišim zvaničnicima iz Brisela, ta propaganda u vezi sa zaustavljanjem pregovora sa Crnom Gorom nikada nije bila na dnevnom redu. I to će vam potvrditi evropski zvaničnici. Niti uskraćivanje evropskih fondova. Mi i dalje apsorbujemo evropske fondove u značajnoj mjeri, u najrazličitijim oblastima i ponavljam, te aktivnosti traju. Ali ono što je sad kako, ključno... Dio javnosti se pita kako je moguće da govorimo o negdje traženju načina da dođe do tog ubrzanja dinamike pregovora. Nemamo osobe koje su na čelu, recimo, ministarstva. Ako nemamo glavnog pregovarača, sjetimo se da je, čini mi se, 25. novembra prošle godine Ivana Marović podnijela ostavku. Koliko vi, evo lično, Ana, potpuno logično pitanje, verujem da i to gledaoce zanima, uspijevate da se izborite sa poslom koji ste, eto, dobili u nasljeđe? Pa dobro, ja vjerujem da to treba... Vi ste koordinatorka koja sigurno ima važan zadatak, ali ste na čelu ministarstva, ekologije, prostornog planiranja, urbanizma. Dakle, vi te kako imate svoje nadležnosti u toj vladi? Koliko imam nadležnosti, mislim da drugi, evo već smo čuli neke ocjene u vezi sa tim, da ostavljam prosto drugima da to procijene. Ja sam se potrudila da predstavim ono što su činjenice u ovom procesu i gdje smo mi sada konkretno. Dakle, sa rezultatima koji su u određenim oblastima neupitni. Ponavljam, dakle, naša spoljna politika je 100% usklađena sa politikom Evropske unije. U oblasti borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala, gdje smo godinama zbog nedostatka političke volje bili u vakumu, vi imate zvanično i u posljednjem izvještaju i nalazima Evropske komisije konstataciju da se ostvario napredak. Činjenica je, još jednom kažem, da politički konsenzus u vezi sa određenim imenovanjima treba da bude prioritet i onog trenutka kada se postigne, mi izvjesno možemo govoriti o završnim mjerilima, jer smo mi u značajnoj mjeri za poglavlja 23-24, u značajnoj mjeri kada su u pitanju privremena mjerila, ostvarili rezultate i u dijelu donošenja zakonskih rješenja i u dijelu nekog institucionalnog setapa koji je trebalo da se desi. Dobro, popet recimo vi, gospođo Đurovi, smatrate da kao dokaz da je za posljednjih 12 mjeseci Crna Gora ipak izgubila na dinamici evropskih integracija, pominjete određene okolnosti, odnosno činjenice, recimo od već 2019. onda 2022. nije bilo, kažete, međuvladinih konferencija, ni kalendara sastanaka, što znači da nema konkretnog progresa. Crna Gora od jeseni 2021. nema posebnu jedinicu koju ste pominjali u Direktoratu za pregovore o proširenju, pa onda prošle godine sve zemlje regije bile su u fokusu osim Crne Gore, koja nije bila ni do tekućih pitanja na sjednicama Evropskog savjeta, za razliku, recimo, evo, možemo navesti primjer Albanije, Sjeverne Makedonije. Da. Između ostalog pominjete i period od 2003. godine kada se prvi put formiralo ministarstvo koje u nazivu nosi evropske integracije, potom osnovan i skupštinski odbor za evropske integracije i tako dalje, do ove sistematizacije oko radnih mjesta. Što vi kažete, u kojim oblastima trenutno postoji najviše izazova? Jesu li to nove, stare oblasti? Ili... Da, ja sam pomenula neke od stvari da bismo malo uzeli vrijeme. Ja sam gledala da se uvijek u iskazima te vrste bavim što više činjenicama. Važna je stvar da li imate kalendar pregovora, da li imate sastanke međuvladinih konferencija. Ako nemate, nešto nije u redu, obično s obje strane, a prvenstveno kod kuće. Važno je sve to što ste rekli. Evo jedna stvar, recimo, djeluje možda ne toliko bitno, ali kad otvorite sajt EUME, vi još uvijek imate status sprovođenja programa pristupanja Crne Gore prethodni, koji više nije važeći. Stepen njegove realizacije za prva tri kvartala prethodne godine na nivou 28%. A poslije toga imate informaciju da je usvojen novi PPCG u januaru ove godine, početkom februara ove godine. Tako da je ovo mali stepen realizacije takvih važnih dokumenata. Odavno oni nemaju i tekstualne dijelove, finansijski aspekt, donatorski aspekt, analizu legislative, nego imamo jednu ogromnu tabelu koju je još svojevremeno razvio tadašnji ministar
I to je naš program pristupanja. Samo jedna lista zakona. Zato mi postepeno i gubimo na dinamici. Još bih tu rekla da administrativni kapaciteti, rekli ste, gube se horizontalno. Nije samo ministarstvo, postoji mnogo drugih institucija koje su ostale bez vrednih kadrova. I u izveštaju Evropske komisije to se sad prvi put i konstatuje da smo izgubili prošle godine 41 milion bespovratnih, da kažem, poklonjenih sredstava za jedan infrastrukturni projekat. I sad laici kažu pa možemo mi da ponovo to prijavimo pa ćemo da dobijemo. Hoćemo, ali više nikada iz IPA 2019 nego iz IPA 24-25. Znači ove pare su definitivno izgubljene za Crnu Goru i to je velika šteta. I takve stvari treba stvarno da maksimalno se trudimo da se više ne dešavaju, jer to je pomoć prvenstveno za građane Crne Gore. To nije pomoć za nikoga pojedinačno ni za jednu instituciju. To je za bolje javne usluge u saobraćaju i drugim segmentima našeg svakodnevnog života. IPA strukture su takođe oslabljene i programiranje je otežano i samim tim ima monitoring. Evo samo da kažemo za IPA 23, to je takozvani čuveni energetski paket. Energetski paket je težak 1 milijardu eura. Za region. Znači, 1 milijardu eura. Mi smo dobili 30 miliona za borbu protiv energetskog siromaštva. Tih 500 miliona je manje više podijeljeno za direktnu budžetsku podršku za sve zemlje, ali drugi 500 miliona su čiste investicije u zelenu energiju. Tu je interesantno da u od nas 6 zemalja Crna Gora nije dobila ni jednu veću investiciju, a interesantno je da je dobila 2 Srbija, 2 Kosovo, 2 Makedonija. Šta to znači? Ove drugo troje nisu imali spremne projekte. Znači, nismo završili dogovor u zemlji. Šta bi mi delegirali da nam Evropska unija značajnim delom isfinansira? Znate, prije neki dan je bila debata o Komarnici ili o solarnim nekim novim kapacitetima, ali mi moramo ovdje da više razgovaramo da bi nam ne bi evropski novci prolazili. Eto, tako da jednostavno kažem. Znači, počinjemo da gubimo značajne grantove, a njih prate krediti i kofinansing iz vlade i onda gubimo neke važne projekte i to je odnos taj relativni između kapitalnog budžeta i ukupnog budžeta države, jer na štetu kapitalnog budžeta onda u tom slučaju. Tako da svakako bi trebali više pažnje da posvetimo investicijama, bez obzira što smo mi već sa našim finansijama prilično prenapregnuti. I ako vidite samo jedan indikator održivosti naših javnih finansija, recimo podatak o neto međunarodnoj investicionoj poziciji iz programa ekonomskih reformi. Mi smo zemlja koja je najviše u zavisnosti od međunarodne finansijske podrške, zato što je naš odnos da su naše obaveze 12 milijardi, a naša sredstva su samo 4,2 milijarde, odnosno preko 150% našeg BDP-a su naše obaveze prema neto međunarodnoj investicijskoj poziciji. To je jako velika ranjivost zemlje i ona je ubjedljivo najveća u regionu. Posle nas je prva Srbija, ona ima taj indikator na nivou 80%, a Kosovo koje još nije završilo oko dugovanja sa Srbijom, koje je šta dužan, ima svega 20%. Znači, u takvim uslovima, kad nam stižu sad ove tri obveznice o kojima sad već svi pričaju, 25. 27. 29. mi nismo u situaciji da povećavamo ono što već sada imamo, a to je da od spoljnog duga iz 2022. 40% spoljnog duga mi smo pozajmili za finansiranje budžetskih potreba naše države, ne za razvoj. Znači, značajan dio sredstava koje smo se mi kreditni zadužili, mi u stvari smo za budžetske potrebe se zadužili. Možda sad idemo prilika da čujemo i tuđe iskustva, kad već govorimo o razlozima zašto ta dinamika mora biti ubrzana. Nadam se da na vezi imamo kolegu iz Brisela, budući da ćemo i sa njim govoriti o evropskim integracijama večeras, konkretno sa novinarom, dugogodišnjim dopisnikom Jutarnjeg lista iz Brisela. Ovom prilikom pozovem kolegu Augustina Paljokaja. Nadam se da me čujete. Vidim vas, dobroveče vam želim. Da, čujem vas, dobroveče. Hvala vam kolega što ste večera sa nama. Na kratku uvodu, eto, negdje vrsta podsjetnika za gledalce, kažem da se uskoro navršava i decenija od kako je Hrvatska postala 28. članica Evropske unije. Predlog da startujemo od toga. Gdje je Hrvatska danas? Kako žive naši susjedi? Pa danas je teško bilo komu u Europi reći da žive dobro, jer će se naljutiti. Imamo prvi puta generaciju mladih koja će živjeti teže od svojih roditelja i još teže od bake i djedova, ali situacija je takva. Međutim, kad pogledamo Hrvatsku, sve je u znaku broja 10, znači 10 godina od članstva,
slušajući vašu raspravu, mogu reći da je Hrvatska zaključila postupak od predaje aplikacije za članstvo, to punopravnog članstva, točno u roku od 10 godina, radi usporedbe te brzine. Ali danas svi pokazatelji jasno pokazuju da se isplatilo itekako članstvo u Europskoj uniji. Hrvatska je 2013. imala nezaposlenost na razini 17%, danas je ima ispod 6%. Javni dug je bio u porastu, sada je pod kontrolom. Imali smo tada veliki deficit, sada ga nemamo u toj mjeri. Došlo je do razvoja infrastrukture, Pelješki most i tako dalje. Međutim, članstvo ima i svoje izazove. Hrvatska je izgubila pola milijuna stanovnika, zato što su mnogi mladi iskoristili mogućnost slobode kretanja radnika i našli poslove u državama Europske unije, a u isto vrijeme Hrvatska je postala primamljiva i za druge koji su došli raditi. Tako da, ovisi iz kojeg kuta gledate, ali ipak čak ti mladi koji su otišli van i našli poslovnik su riješili svoju supinu, jer bolje da rade u Europskoj uniji, u drugim državama Europske unije, nego da budu kao 30-godišnjaci i žive od mirovine svojih roditelja. S druge strane, Hrvatska kao država je postigla tu političku stabilnost, međunarodnu poziciju koja više nije upitna i sa članstvom sada i u eurozoni i u Schengenu. Dakle, ove godine, baš na 10. godišnjicu članstva, Hrvatska je ispunila i druge strateške prioritete, a to je bilo potpuna integracija unutar Europske unije, nešto što primjerice još uvijek nisu postigle Bugarska i Rumunjska, koje su puno, puno prije Hrvatske ušle u Europsku uniju. Dakle, dovoljno je da iz Crne Gore odete, vozite se iz Crne Gore prema Hrvatskoj i uočite razliku. Naravno, razlika je postojala i prije, ali mislim da se ta razlika povećala od članstva Hrvatske u Europskoj uniji. Primjerice, spomenuli ste sada fondove, netko je od vaših gosti uspomenuo. Dakle, Hrvatska dobiva više sredstava od Europske unije nego sve države u postupku proširenja zajedno. Dakle, samo da radi usporedbe, jer postoje sredstva za pomoć državama u pristupanju, ali puno, puno veća su sredstva za države koje su članice Europske unije i Hrvatska je od toga do sada profitirala. Dobro, ajmo na neke druge teme. Pravosuđe, borba protiv organizovanog kriminala, korupcije, najveći izazovi, najveći problemi zemalja Zapadnog Balkana i već godinama to je dio svih izvještaja Europske komisije. Što je to što traži Europska unija od lidera u regiji? Koliko je, po vašem mišljenju, odnosno vašeg iskustva, prisutna ta stvarna politička volja za reformama? Evropska unija zbog svog vlastitog iskustva će biti sve strožija u tim poglavljima koje se bave reformom pravosuđa, a pravosuđe je ključ borbe protiv korupcije. Nisu vlade i ministri, nego su tužitelji, sudci, policajci i tako dalje. I tu će Evropska unija, naravno ono što i kažu, tražiti dokaze da je borba protiv korupcije trajna, i da ona daje konkretne rezultate. Mjerit će se ono što se na engleskom zove track record, znači opipljivi dokazi o borbi protiv korupcije koje se mogu dokazivati najbolje kroz sudske, pravomoćne sudske odluke. To je bio slučaj i sa Hrvatskom. Krivo u regiji ponekada misle pa Europska unija ima problema sa vladavinom prava i sa borbom protiv korupcije i u vlastitim redovima, primjerice u Europskom parlamentu, pa i u svojim državama. Međutim, upravo to se koristi protiv onih koji su sada u postupku pridruživanja, u smislu ako smo pogrešili prije, naučili smo lekciju i to ćemo primijeniti na vas. Znači, tko god kasnije dođe u postupku proširenja, iskrenu političku volju, političari moraju napraviti okvir u kojem će profesionalno djelovati neovisno sve druge institucije, bez političkog uplitanja i to je najbolji dokaz u procesu borbe protiv korupcije, što je za Crnu Goru i ključno i u prijelaznim mjerilima za poglavlje 23 i tek kad se ta mjerila ispune, onda će se utvrditi mjerila za zatvaranje tog poglavlja, što govori da nismo baš blizu zaključenja pregovora.
Prošle godine ste izjavili, sjećam se da se narednih 8 godina, dakle još 7 je ostalo, nijedna zemlja neće pridružiti Europskoj uniji. Da li dalje dijelite taj stav? I evo za kraj, mislite li da će upravo prva sljedeća biti naša zemlja? Pa nisam više siguran, zato što će to ovisiti i o političkom kontekstu. Znači, naravno da proces proširenja je i politički proces. Međutim, politička potpora ne rješava problem. Znači, Crna Gora je nedavno ušla u neki ciklus, da tako kažem, institucionalno. Treba postojati volja i u Europskoj uniji, ali pretjerana volja za ubrzanje procesa proširenja doista ne postoji. Neko je spomenuo od vas Albaniju i Makedoniju da su bili na dnevnom redu. Ne bi im trebali zavidjeti, jer nisu bili na dnevnom redu na sastancima vijeća, jer su dobre ili bolje od Crne Gore, već zato što su bile zakočene u tom procesu više godina. Zbog bizarnog razloga, recimo zbog toga što se Bugarska ne slaže s time da u knjigama povijesti u Makedoniji piše da je Goce Telčev Makedonac. Eto, to je proces proširenja i tog spora je proces bio blokiran. I evo, skoro je godinu dana prošlo, a niti jedne međuvladine konferencije poslije nije bilo niti s Albanijom, niti s Makedonijom. Evo, dali ste nam dovoljno materijala za komentarisanje studija. Crna Gora je još uvijek predvodnik u procesu proširenja. Još uvijek ste lider. To ne govori dobro za proces proširenja. Jer drugi su iza vas, a predvodnik, odnosno Crna Gora, tapka na mjestu. Dali ste nam dovoljno materijala. Kolega, hvala vam najljepše na uključenju. Hvala i vama. Veliki pozdrav. Evo, čuli smo negdje od osnovnih, da kažem, utisak od toga da Crna Gora još mnogo mora da radi, do toga da su nekako sve oči uprte u taj 11. Narednog mjeseca od samog ishoda, očekivanja da će negdje neka nova parlamentarna većina moći da se ozbiljnije ili možda aktivnije time pozabavi. Što kažete, Maju, na osnovu vaših iskustava, gdje su trenutno gdje naši najveći izazovi, gdje najviše problema postoji? Jesu li upravo ove oblasti kojima je kolega govorio, borba protiv korupcije, organizovanog kriminala, nekako rak rana svih zemalja zapadnog Balkana? Upravo ste to čuli, dakle u svim izvještajima se pominju upravo borba protiv korupcije, organizovanog kriminala. Pa čak i u posljednjem izvještaju Evropske komisije. Ja ću se samo osvrnuti na jedan dio koji je rekao gospodin Radulović, a ne smatram da je potpisivanje temeljnog ugovora usporilo Crnu Goru u napretku ka Europskoj uniji. Niti mislim da je ta vlada koju je podržavao DPS imala kapacitet da nešto ubrza naš ulazak u Europsku uniju i da donese te reformske zakone, jer očigledno ni tu nije bilo dovoljno podrške. Složit ću se da jeste odgovornost na parlamentu da se usvoje zakoni vezano za izborno zakonodavstvo, da se postigne dogovor o imenovanjima u pravosuđu, ali vlada je ta koja treba da obezbijedi neku širu podršku. Ni ova vlada, a ni ove vlade prije nje nisu imale taj kapacitet da dođu do šire podrške u parlamentu i prosto negdje mislim da vi ne možete voditi borbu protiv korupcije i kriminala sa ljudima koji su upravo stvorili jedan koruptivni sistem, koji su stvorili jedan privatni pravosudni sistem koji je danas glavni kočničar našeg daljeg napretka. Kako ćete voditi borbu protiv korupcije i kriminala sa ovakvim pravosuđima? Imali smo neke promjene u tužilaštu koje su onako, eto, nisu do kraja izvedene, ali bilo je tu nekih pomaka. Da, to kažu izvještaje da je Crna Gora postigla određeni napredak u borbi protiv organizovanog kriminala, da su uhapšene neke od ključnih osoba iz organizovanih kriminalnih grupa, ali da je zabilježen rekord u zapljeni droge. Eto, ako bi negdje govorili o pozitivnih ocjena nekog određenog napretka, ali dalje to nije dovoljno. Slažem se da postoji potreba da se usvoji novo izborno zakonodavstvo. Što toga tiče, tu sam apsolutno saglasna i često se to čuje i na ovim sastancima. Evo, ja sam se vratila iz Strasbura nedavno i tamo to me upravo zanima. I tamo je to bilo u fokusu. Eto, mi smo imali zasjedanje. Crna Gora je bila u jednom dijelu na dnevnom redu, ticalo se predsjedničkih izbora i mogu reći da je tu bilo nekoliko diskusija naših kolega parlamentaraca koji su bile onako pozitivne. Pozdravili su taj visok stepen demokratije koji je postignut vezano za izborni proces, mirnu tranziciju vlasti. Ono što je tu možda interesantno je da smo imali i monitoring komitet koji je ovako zatvoren za javnost, ali gdje uglavnom se prati sve što se dešava vezano za Crnu Goru. Tu su bili izvjestioci gospodin Tornaritis sa Kipra i gospodin Kotije iz Švajcarske. Mogu reći da su oni nekako imali različite stavove o tome kakva je situacija u Crnoj Gori, gdje je izvjestilac sa Kipra dao dosta pozitivnih ocjena i oni jesu zadovoljni time što smo mi izabrali troje sudija Ustavnog suda, međutim tu je glavna primjedba što još uvijek nije kompletiran Ustav
Ustavni sud, iznijeti su i neke ocjene da ćemo ući u problem za u narednih par godina jer par sudija treba da ide u penziju. Mislim da to nije baš i realna primjedba, ali eto, oni vode računa o svakom detalju i uglavnom bilo je dosta govora o tom izbornom zakonodavstvu i tome što nismo uspjeli da reformišemo izborno zakonodavstvo. Iako je, to je jedan proces koji dugo traje. Dakle, ne možemo reći sada da je krivica i na ovoj vladi, na ovoj parlamentarnoj većini, kako je tako, više se ne zna koja je parlamentarna većina u Crnoj Gori, jer taj proces sa izbornim zakonodavstvom traje već 10 godina i kako se, koji saziv skupština oformi, krene se u izbornu reformu i uvijek tu nailazite na neke opstrukcije i nismo to do kraja doveli. Tako da i to ostaje otvoreno pitanje. Bilo je dosta priča o tome i u Strasburu. Ja vjerujem da će nakon parlamentarnih izbora koji će uslijediti uskoro biti formirana jedna stabilna parlamentarna većina koja će brojčano biti jača od trenutne i koja će imati kapacitet da usvoji ove reformske zakone. Također da će i saradnja između vlade i parlamenta biti na mnogo, mnogo većem nivou jer je to ono što je nedostajalo u prethodnom periodu. Mi sada imamo vladu, izvinite, u tehničkom mandatu i to prilično dugo. To sam dugo, i htjela da pitam. Koliko je realno sad očekivati rezultate zbog vlade u tehničkom mandatu, zbog raspuštene skupštine, zbog nekompletnog Ustavnog suda? Je li zaista sve u parlamentarnim izborima i ovom periodu koji nam predstoji? Ja da se već ne ponavljam, ali dakle ne može se ništa očekivati od ove tehničke vlade do izbora. Možete očekivati da će samo napraviti još nekih faulova koji će nas koštati dosta toga i finansijski i vjerojatno put u europsku integraciju. Dakle, ministarka je rekla da je njoj smiješno to o čemu ja pričam. Meni, nažalost, nije smiješno. Mislim da je đavo davno odnio šalu kada je proces europske integracije u pitanju, ali ne samo proces europske integracije, nego kompletna dekonstrukcija i rastakanje svih institucija, svih procesa, posebno zakonodavnog procesa. Dakle, to je ono što je esencija. I da, ona je bila u pravu kad je rekla da su moje ocjene političke. Nažalost, one moraju da budu političke. Zašto? Zato što više nema mjesta za tehničke. Znate, kada u prethodnim vladama prije 2020. godine mi smo imali, evo, gospođa Đurović će potvrditi, imali smo vrlo nezgodnih sukobljavanja. Dakle, imali smo veoma nezgodnih kritika na rad vlada koje su bile prije 2020. godine, koje je predvodio DPS. I u vrijeme kada je gospođa Đurović bila ministarka, imali smo vrlo ozbiljnih sukoba koji su se najčešće ticali upravo tehničkog dijela toga procesa. Koliko ste procenata ispunili? Vi pričate sada o 28%, to je najbolji dio. Dakle, mi pričamo da smo tada dizali veoma veliku buku kad bi taj procenat spao ispod 50%. Dakle, tada su standardi bili mnogo veći, tada smo zaista pričali o tehničkim dijelovima procesa. Sada ne možemo jer nismo došli do tehničkih dijelova procesa. Mi pričamo o osnovnom političkom diskursu iz kojeg, nažalost, nismo izašli. Zašto? Zato što ova vlada i sam premijer nemaju volju da uvedu, da vode Crnu Goru ka Europskoj uniji. Oni, ta usta puna, dakle, priče o Europskoj uniji nisu pretočene u ono što bi trebalo na terenu da se radi da idemo dalje ka Europskoj uniji. Šta to znači? To znači sljedeće. Ako vi, trenutno, evo koliko smo vi bliski tom procesu, dakle, vama je ministarka za europske integracije dala ostavku. Pa je li ona daje ostavku zato što je ona bila zadovoljna političkom ambijentom u kojoj radi ili time što nije bila zadovoljna političkom ambijentom u kojoj radi? Dakle, neko joj je, dakle, se zahvalio, dakle, na tome što je ona radila zbog toga što nije bio zadovoljan time što je ministarka u tom trenutku rekla da evropske integracije imaju prednost nad procesom otvorenog Balkana. Uh-huh. I što mislite o tome? Možda ne bi bilo loše da se dotaknemo upravo regionalne inicijative. Proces evropskog Balkana, proces otvorenog Balkana je proces dvije autokratske zemlje koje vode autokratski lideri, koji je zapravo njihova interna projekcija kako da oni ostvare dominaciju unutar balkanskog prostora, a da to urade na uštrb procesa europske integracije, jer oni su napravili procjenu da mi nećemo skoro, odnosno da njihove zemlje, Srbije i Albanija, neće skoro Europsku uniju, pa ni za 10 godina. I onda su shvatili, ajde da se mi okrenemo sebi, pa ćemo mi da napravimo neku našu zonu gdje ćemo se zatvoriti i biti alternativa potpuna procesu europske integracije. Dakle, to Crnoj Gori ne odgovara esencijalno. I o tome je i ministarka govori još, i nakon što je napustila
napustila vladu, ne govori samo ona, govorimo svi mi od samog početka, od kada je taj nesrećni mini Schengen napravljen. Dakle, nije Crnoj Gori interes da bude u mini Schengenu, nego u pravom Schengenu. Nema nama puta u otvoreni Balkan, nama ima puta u Evropsku uniju. Zašto? Sad ću vam tehnički reći, ali samo da preletimo. Ali tu su mišljenja podijeljena, da možda otvoreni Balkan po mišljenju nekih, pa i mislim partijskih brojnih ili možda kolege ili opozicionara, da stavovi su različiti, da otvoreni Balkan nije suprotno sa Evropskoj uniji. Neki su čak stava da može pomoći ka putu ka Evropskoj uniji. Pokušat ću na najplastični način da objasnim. Dakle, u otvorenom Balkanu nema ništa što nije već definisano u Berlinskom procesu i u CEFTA. Dva najveća kočničara Berlinskog procesa i nepoštovanja CEFTA su Albanija i Srbija. Ali oni, kao sa švedskog stola, uzimaju po nešto iz CEFTA, iz Berlinskog procesa i onda to kopiraju i pokušaju da predstavljaju da je to otvoreni Balkan. Ajde da pitamo koliko je to zakonodavnih projekata otvorenog Balkana usvojeno u makedonskom parlamentu. Ajde da pitamo koliko je u albanskom. Reći ću vam, nula. Znači, jedan je sporazum usvojen u srpskom, mislim da nije ni ratifikovan, vi ćete mi ispraviti. Dakle, u tom procesu nema ništa. To je šuplja priča, politička šuplja priča, koja je, nažalost, podržana od nekih međunarodnih krugova samo zbog toga, zato što im treba rešavanje drugih velikih problema u regionu. I to žele da rade na način popuštanja jednom diktatoru u regionu, autokrati, a to je Vučić u Srbiji. Dakle, to je nešto što Crnoj Gori ne odgovara. To nas ne treba da interesuje. Nas treba da interesuje samo put u Evropsku uniju. Za ove građane, ne za građane drugih država. A kako onda da protumačimo izjavu predsjednika, novog predsjednika? Novog predsjednika, ja mislim da je, nažalost, novi predsjednik dao više jako loših izjava koje upućuju da gospodin Milatović neće biti baš tako dobar predsjednik i neće nas baš voditi ka Evropskoj uniji, jer on već polako, ali sigurno, predstavlja svoju matricu koja je zapravo ona matrica koja je matrica jedne druge zemlje, a to je Srbije, otvorenog Balkana. Njega slab izgleda interesuje pravo. Ali izjavi da će dati se od sebe tokom njegovog predsjedničkog mandata, Crna Gora postane sljedeća članica. Deklarativno on kaže da ne možete reći ja ću ići naprijed kad vi ste upravo ubacili u rikverc i krećete da vozite nazad. Dakle, to je ono što mi vidimo. Čovjek je dao takvu izjavu. Kao što sam rekao, otvoreni Balkan nije nešto što će voditi Crnu Goru bliže Evropskoj uniji. Suprotno, vodit će nas dalje od Evropske unije, zaustavljat će nas na tom putu. I ako predsjednik, novoizabrani, misli da će nas tamo odvesti preko otvorenog Balkana, ja mislim da je to teška strateška politička greška. Mislim da nije nenamjerna, mislim da je vrlo namjerna, zato što mislim da zaista jedan cijeli skup ljudi unutar tog političkog bloka ima puna usta evropske integracije, a nažalost rade na terenu sve sasvim suprotno. Kako će se to kod građana primiti, to ostaje da vidi. Nažalost, ja mislim da smo mi već debelo zaglibili u nekim retrogradnim procesima i zbog toga, kažem, nisam baš poznat se kao neko ko veoma optimistično i vedro gleda i na život i na političke procese, ali ja zaista nisam u ovom trenutku optimista kad je proces evropske integracije u pitanju. Da tehnički uđemo to koliko je, evo, pošto je pomenuto kako sve bajno i sjajno i u ministarstvu bez ministra, ministarstvo evropske integracije bez ministra, je sve divno, sjajno i bajno. Ajte da vidimo kad smo i kad imamo taj dakle, jako dobru komunikaciju sa evropskim strukturama, da vidimo kad smo to otvorili međuvladinu konferenciju na kojoj se sve zapravo rješava između zemalja Evropske unije, institucije Evropske unije i Crne Gore sa druge strane. No, vraća se pozicija glavnog pregovarača. Ovo samo da kažemo kad je bila zadnja. Bila je sredinom 2021. godine, prije dvije godine. I o kakvom napretku možemo da govorimo? Možemo da govorimo samo o potpunom zastoju i retrogradnom procesu procesa evropske integracije Crna Gora. Dobro, profesorice, kratko me zanima vaš stav po pitanju inicijative Otvoreni Balkan. Evo i posljednjih dana je mnogi kontradiktorna sa evropskim integracijama. Mm-hmm. Gledala sam izvještaj naše vlade koji ide kao kompozitni materijal za novi izvještaj Evropske komisije. Znate koje poglavlje legislativno najaktivnije bilo?
12, bezbjedna hrana. Usvojili su samo 30 akata vezano za kontrolu bezbjednosti hrane koji je jedan od najvećih evropskih standarda. Znači, i naša vlada ipak radi evropske zadatke i usvaja propise koji su na fonu evropskih integracija. A kad govorimo o bezbjednosti hrane, to je jedna od najpodcjenjenijih aspekata trgovine u projektu Otvoreni Balkan. Znači, mi smo tu skoro sve domaće zadatke što se tiče pravilnika usvojili i želimo da ih primjenjujemo, jer to je put prema Evropskoj uniji. Kad pogledate vi trgovinu, mala Crna Gora, nekonkurentna, sa malim prehrambenim sektorom, sa vrlo važnim poljoprivrednim sektorom na sjeveru. I sada mi imamo trgovinu sa još tih naših 5 susjeda u Otvorenom Balkanu ili već u CEFTA bez Moldavije. Srbija ima najveću trgovinu sa svima osim sa Kosovom. Svi najviše kupuju od Srbije. Srbija je u plusu u toj trgovini 52% ukupne svoje trgovine sa susjedima. Upravo se transfer robe brže prelaze granice, a mi smo obratno u najvećem minusu. I sad mi kažemo ne treba da postoje nikakve kontrole, ne trebaju standardi bezbjedne hrane. Pa te velike firme, koje su inače konkurentne, koji su brendovi, koji ne zapošljavaju naše ljude, nego dovoze te silne kamione roba koje se ovdje prodaju, pa neće oni otvarati ovdje nove pogone. Naše će se firme gasiti ako ne postoje nikakvi standardi bezbjedne hrane i trgovine po evropskim standardima. Znači, naša radna mjesta su ugrožena. Naši ljudi će to osjetiti. Mi trgujemo, mi smo otvoreni, mi treba da sarađujemo, mi smo sve CEFTA sporazume potpisali, mi jesmo sve za berlinski proces, ali Otvoreni Balkan nije ekonomski interes Crne Gore. Ja mogu da kažem još 50 cifara ako hoćete, ali mislim da sam najiskrenije, najkraće i sasvim kvalifikovano, referentno i stručno rekla, to nije ekonomski interes Crne Gore. Svako ko tako kaže, mislim da razmišlja politički. Samo kratko, dvije rečenice. Dajem vam samo jedan, evo, najplastičniji primjer. Dakle, u oblasti fitosanitarne kontrole, upravo sam radio jednu studiju koja se tiče i te oblasti, jednim dijelom značajnim u Albaniji. Njima, oni su negdje... Oni nemaju ni jednu državnu laboratoriju. Samo trenutak, dakle, evo, znači, oni su negdje gdje mi nismo bili ni 2008. Mi smo 2008. bili daleko iza toga gdje su oni danas. Pred njima je usvajanje preko 5000 propisa koje smo mi već u Crnoj Gori usvojili. Kad mislite da će ih oni usvojiti? I mislite li da mi trebamo da otvorimo potpunu granicu prema Albaniji, dakle, kada je u pitanju uvoz hrane, fitosanitarne, dakle, uopšte cijela fitosanitarna politika? U Otvorenom Balkanu to predviđaju. Ja mislim da to ne ide na korist građana, njihovog zdravlja, kvalitetno ishrane ljudi i tako dalje. Mislim da ide sasvim suprotno. I organizovanog kriminala, šta sve ide. Taj organizovani kriminal, čak i da ne pominjemo čemu to služi, ali sam potpuno siguran da i itekako služi organizovanim kriminalnim grupama između albanskih kriminalnih gangova i srpskih kriminalnih gangova. Mislim da će oni biti jako, kao što već jesu, jako zadovoljni tom kooperacijom unutar Otvorenog Balkana. Dobro, imamo... Ako želite, naravno, svakako... Pa naravno, bilo je toliko toga, nadam se da ćete mi dati dovoljno vremena, jer se nisam uključivala, nisam htjela da prekidam ostale. Pa, gospodin Radulović je rekao da je sa vladama DPS-a vodio tehničku raspravu u vezi sa procesom evropskih integracija sigurno. Ja mislim da bi bilo mnogo bolje da se vodila politička, zato što je taj proces tokom vlada DPS-a bio u jednom trenutku skoro pa potpuno obustavljen. I posebno naglašavam tu 18. godinu kada je ova država zvanično bila u dokumentima Evropske komisije definisana kao zarobljena država. To znači da su naše institucije za vrijeme vlade DPS-a, za kojom očigledno postoji žal koja je vodila ovu državu na putu ka Evropskoj uniji, bile pod direktnim političkim uticajem i bile ranjive na politički uticaj. Da ne pominjem afere koje su opterećivale taj proces, i snimak i kovert i treći mandat Vesne Medenice u vezi sa kojim je postojala velika polemika tada, ali se od toga nije odustalo. Iako je od strane Evropske komisije bilo jasno rečeno da to nije u skladu sa Ustavom i tome slično. I sve su to bile stvari koje su nas godinama nakon ovog inicijalnog, koje sam rekla, entuzijastičnog prvog talasa u procesu pregovaračkom, ipak u značajnoj mjeri zaustavile. Dakle,
Dakle, ono što je meni važno jeste da Crna Gora u posljednja dva izvještaja nije prepoznata kao zarobljena država, da prvi put imate u ovoj mjeri, a vi ste citirali dio izvještaja Evropske komisije koji se odnosi na borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala. Kod nas je stopa kriminaliteta opala na 15%. Mi imamo i u posljednjih nekoliko mjeseci hapšenja policijskih službenika koji su pod optužbom da su sarađivali sa organizovanim kriminalnim grupama, i ništa od toga ne bi moglo da se desi da ne postoji ovo što se spočitava da ne postoji, a to je politička volja da se reforme sprovode. Dakle, to znači da institucije u određenim segmentima rade. Rade li sve sjajno? Naravno da ne. Postoji li u čitavom setu i sektora i oblasti prostor za napredak? Naravno da postoji. Ali neke stvari su se ozbiljno pomjerile. Pa mi smo zajedno sa ovom temom, odnosno našom boljkom nedostatka borbe, rezultata u borbi protiv korupcije, godinama recimo imali također i zamjerku u vezi sa slobodom medija. Ja vjerujem da vi to dobro znate i da ste to pratili, pa ste isto tako ispratili da je u posljednjem izvještaju Reportera bez granica za prošlu godinu u dijelu sloboda Crna Gora za 30 mjesta uznapredovala. Dakle, to nije skok od jednog ili dva mjesta, to je ipak jedan podatak koji govori o bitno drugačijem ambijentu. Ponavljam, u cijelom ovom procesu jesu li sve institucije profesionalne i dovršene da sprovedu reformu? Nisu. I tu najviše mislim da imamo problema u pravosuđu, dakle u sudovima. Tužilaštvo, dio tužilaštva, dakle specijalno državno tužilaštvo je pokrenulo čitav niz aktivnosti koje su također od strane međunarodnih partnera prepoznate, i naravno sad treba i u ostalim segmentima nastaviti ove reforme i nastaviti ovaj put. Ali davati ocjenu da smo mi u nekom totalnom mraku bez pozivanja na ono što su konkretni zvanični podaci, zaista je prosto neutemeljeno. Dakle, onamo gdje treba da se naprave reforme, gdje treba da se napravi promjena, to treba saslušati, naravno, i u skladu sa tim preporukama raditi. Još jedan komentar u vezi sa ovom komunikacijom. Samo kratko, molim vas da se posvetimo ono što vjerujem da gledaoce pretpostavite kako zanima, da odgovaram, a u kontekstu ove teme. Da sam odlučila da se politički određujem u odnosu na sve što je rečeno, trajalo bi duže, pa se stvarno fokusiram na ono što su činjenice, poštujući vas i emisiju. Dakle, nema komunikacije sa Evropskom komisijom. Mi održavamo redovno sektorske odbore. Mi smo bili u Briselu na pododboru za stabilizaciju i pridruživanje, imali pododbor za 23. i 24. prije mjesec i pol dana, zakazana već dva pododbora. 5. juna Crna Gora će biti domaćin ministarskog sastanka, dakle, ministara evropskih poslova. Ta komunikacija je redovna. Tačno, jedna godina je prošla bez međuvladine konferencije, i to je čitav niz razloga zašto se to desilo. Ali da ne postoji komunikacija države sa Briselom, to je u najmanju ruku netačno. Dobro. Što je sa funkcijom glavnog pregovarača? Na kolegijumu za pregovore je zaključeno da će se ona vratiti. Bilo je o tome riječi. Sve je dostavljeno na mišljenje Sekretarijatu za zakonodavstvo. Pa eto, kolegijum za pregovore, kao što sam rekla, kao dio pregovaračke strukture radi, prati proces, i u odnosu na ono što je dinamika procesa i što su neki uočeni propusti ili potrebe, daje preporuke. Jedna od njih je bila vezana i za glavnog pregovarača. Dio je i rezultati i komunikacije ove koje navodno nemamo sa našim partnerima iz Evropske komisije, koja je zajednička, i te odluke su zajedničke i promišljanja su zajednička. Dakle, razgovara se i sa, da kažem, kandidatima, kandidatkinjama o personalnim rješenjima. Bilo je prosto drugih stvari koje su bile u fokusu prethodnih, da kažem, mjesec dana otprilike kad smo sa ovom odlukom izašli, i morali smo, da ne bi bila ad hoc, neosnovana i mimo procedura, napraviti određene intervencije u samom
samoj odluci o pregovaračkoj strukturi. Zašto baš sada, ili vrlo ranije? Zašto se onda ovo dešava sada? Vrlo vjerovatno da je moguće. Evo da kažemo, druga strana kvalifikuje kao izbornu kombinatoriku, kao jedan od trikova pred parlamentarne izbore, kao dobro biran tajming. Evo sad navodim neke od razloga. Dakle, da li je moglo ranije? Vjerovatno. Mi smo ovu odluku donijeli kada smo pripremili program pristupanja, kad smo imali kolegijum posvećen ovom dokumentu i kad smo vidjeli šta nam u tom dijelu nedostaje. Osim glavnog pregovarača, to je i poseban sistem koordinacije koji je postojao u prethodnoj pregovaračkoj strukturi, pa je prethodnom odlukom uklonjen. Donesena je odluka da osim funkcije glavnog pregovarača i taj novi stari sistem koordinacije koji će pomoći bolju koordinaciju za realizaciju PPCG-a, naravno da smatram da treba da procenat ispunjenosti obaveza iz PPCG-a bude veći, i kad smo uočili da imamo problem u koordinaciji, pokušavamo da ga rješavamo. Dobro. Dakle, to su dvije odluke kolegijuma. Imamo još otprilike možda 2 ili 3 minuta, možemo o tome negdje za kraj, vraćanje te funkcije. Da li je to sad neki marketinški trik Vlade koja, evo, sada koristi negdje ovaj moment, mišljenje je naravno i dijela civilnog sektora, mišljenje dijela akademske zajednice, o tome sada govori ovih posljednjih mjeseci ili dva. Mi, naravno, što mislite o tome, da li bi trebalo ipak sačekati 11. negdje juni, govoriti o periodu? Svi očekujemo da ako bude izbora i ako bude onda nova vlada, da će oni opet vjerojatno doneti novi model i da će on onda u stvari imati taj test učinkovitosti, naravno, koji je najvažniji u prvoj godini mandata vlade. U tom smislu ne bih komentarisala tajming, nego bih rekla da mi radimo na matrici Hrvatske pregovaračke strukture, znači da je posebno funkcija šefa državne delegacije za međuvladine konferencije, a zna se šta je nadležnost glavnog pregovarača i da smo vremenom potvrdili da je to dobro razdvojiti i da postoje oba dvije te funkcije, tako da generalno to je u redu pozdraviti da se ide ka tom nivou disperzije krovnih nadležnosti u pregovaračkoj strukturi, s tim što treba ojačati nadležnosti Skupštine. Naravno, ta susret pravosudne, izvršne i zakonodavne u Savjetu za vladavinu prava također, i stalnost struktura. Znate, to je jedan od najvećih problema. Nema idealne strukture, nego nama kao maloj državi sa ograničenim ljudskim resursima treba relativno stabilna struktura. Mi smo do sada promijenili već 8 i možda idemo prema 9. To je previše. Svaka je dobra ako joj izdrži malo da traje. Mi ne može, ne damo joj ni 2 godine, opet je minjam. Ubrzanje dinamike pregovora, je li to za realno očekivati u ovom narednom periodu? Ja samo moram kratko da se osvrnem, nisam željela da samo opadam u riječ. Jasno mi je sve. Apsolutno moram da se osvrnem na ovo što je rečeno o otvorenom Balkanu. Vi znate da mi podržavamo svaku dobru regionalnu inicijativu i mislim da nije na nama da se mi ovdje bavimo strukturom vlasti u Srbiji ili Albaniji, koja je odraz volje građana Srbije i građana Albanije. Imamo mi dosta svojih problema kojima treba da se pozabavimo. Živjeli smo 30 godina mi u jednom diktatorskom režimu koji je srećom konačno srušen, tako da trebalo se boriti protiv diktature ovdje, a ne baviti se vlastima u Albaniji ili Srbiji. Ja se nadam da će nakon parlamentarnih izbora situacija vezano za parlamentarnu većinu, vladu, proces ka Europskoj uniji biti mnogo bolje, jer očekujem, kažem, da parlamentarna većina bude brojčano jača, da bude stabilna i da taj odnos između vlade i parlamenta bude mnogo bolji, da saradnja bude na jednom većem nivou, jer zaista ovih prethodnih 3 godine nije bilo tako i trenutno imamo više institucija, znati sami, u VD stanju i očekujem da će se to polako rešavati nakon što prođu parlamentarni izbor. Ukoliko se sve te kockice poklope, okolnosti o kojima govorimo, a koje bi sledile negdje formiranju nove parlamentarne većine nakon 11. juna, postoje li realna ta šansa koju negdje i najavio novoizabrani predsjednik naše zemlje, da upravo Crna Gora postane sljedeća članica tokom ovog petogodišnjeg perioda? Pa dakle, nažalost, nakon izbora novog predsjednika, prvi signali koji smo dobili od njega kao predstavnika jedne od partije koja će vjerovatno u nekoj priči biti u kosnice nove vlasti, nisam siguran i nisam toliko optimističan da će taj proces biti intenziviran, ali se iskreno nadam da će zaista biti nešto bolje nego što je danas, da neće im trebati puno. Treba će im, dakle, samo malo političke volje i dobra tehnička organizacija, uskorištenje svih kapaciteta društva. Dakle, tu podrazumijevam sve one strukture koje su prethodno učestvovale u tom procesu,
dakle, uključiti sve ljude bez obzira njihove partijske afilijacije, trebaju nam stručnjaci, trebaju nam ljudi iz civilnog sektora, trebaju nam ljudi iz akademije, sa fakulteta, svi oni koji su voljni, koji imaju znanja da doprinesu tom procesu. Međutim, kažem, ja se iskreno nadam da će to biti građeno nekoj političkoj volji, jer ono što vidimo danas, te političke volje nema. I ponoviću sada, da bi Crna Gora imala evropsku budućnost, vlada Dritana Abazovića i sadašnja vlada mora postane prošlost. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme za javni servis, za večerašnju emisiju Naglas i na svim porukama koje ste poslali. Situaciju ćemo svakako pratiti, jedna je od najaktualnijih u ovom periodu, pa čak onom koje dolazi. Hvala vam, poštovani gledalci, za večeras. Novu temu otvaramo već naredne sedmice. Laku noć.